Assalamu alaikum, poštovani gledaoci. Pratite još jedno izdanje ramazanskog programa uživo iz studija Sanđak televizije. Evo ušli smo u posljednju trećinu Ramazana. Širom Sanđaka u Sanđačkim džamijama otpočeli su kolektivni noćni namazi. Pripremamo se za zajednički kolektivni noćni namaz na trgovima u Sanđačkim gradovima. Sve u svemu, Sanđak, u Sanđaku Ramazan protiče u miru. Večerašnji gost nam je uh, narodni poslanik, muftija Uamer Efendija Zukorlić, predsjednik Skupštinskog odbora za obrazovanje, nauku i tehnološki razvoj u Skupštini Republike Srbije. Muftija, selam alejkum i dobrodošli. Alejkum selam, dobro vas Večeras nećemo pričati o drevnoj Bosni, već o aktuelnoj političkoj situaciji, o aktuelnim pitanjima bošnjaka, muslimana u Sanđaku, Srbiji, regionu, svijetu. Pa evo, za početak, muftija, već drugi Ramazan dočekujemo a, od, kako aktuevno, a, od kako aktivno djelujete a, kao narodni poslanik zajedno sa vašim kolegom. Puno toga se izdešavalo proteklih godinu dana, da li postoji nešto što biste nam ovako posebno istakli da je bilo važno od dostignuća ili nešto na što ste onako posebno ponosni? Svakako da su prvi mjeseci mog profesionalnog angažmana u politici i konkretno djelovanja u parlamentu zapravo bili, bili mjeseci ili vrijeme navikavanja, učenja, dakle, sticanja znanja i, i vještina potrebni da bi se emanet predstavljanja naroda u parlamentu mogao obavljati uspješno i e, zasigurno i dalje on još traje. Dakle, ne može se, ne može se e, naučiti e, politika, pogotovo ukoliko se ona želi obavljati na način da to zaista bude uskladjeno i sa politikom etičkim principima i sa duhovnim principima da se ostane dosjedno povjerenim emanetima, a opet da to bude efektno. Dakle, ukoliko hoćete ispoštovati sve te orijentire, onda je teško kazati da ste taj zanat absolvirali. Dakle, treba tu da se uči jako puno i, i pogotovo, pogotovo kada neko dođe iz jednog izrazito vjerničkog, da tako kažem, čistog ambijenta sa principima vrlo jasnim, sa navikama vrlo izgrađenim, sa okruženjem iz okruženja koje je drugačije, koje je koje te na neki način bar komunikacijski štitilo. Dakle, kada dođete iz takvog jednog ambijenta, a onda u jedan sasvim drugi ambijent gdje, gdje ili da dakle, ima nešto malo vjere ili nema vjere ili ima e, nešto malo principa ili ih nema ili imate deklarativno prihvatanje principa i vrijednosti a iza zavijese ili iza, iza svjetla kamere nešto sasvim drugo gdje imate hipokriziju kao nešto što je što je potpuno normalno, gdje niko ne pocrveni kada slaže, gdje ne niko, mnogi, gdje, gdje se to i ne krije. Tako dakle, da je to jedan ambijent u kome ja nisam dakle navikao. Mislim da se nikad neću naviknuti na taj ambijent. Na kraju ne želim da se naviknem i zato se neću navići, jer ja ne želim da se normalno osjećam kada se nešto ružno oko mene dešava. Jer, jer čovjek... Čovjek može da e, negativne pojave prihvati kao prirodni ambijent samo ukoliko oprlja svoju prirodu. Dakle ukoliko svoju prirodu održite čistom, onda zasigurno vam e, prljava pojava bilo koja ne može biti normalna. I to je to je ono čega sam svjestan, ali s druge strane e, i opredjeljen da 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 prosto e, ne ne dozvolim da mi moji senzori, moralni, duhovni, ljudski kulturni, karakterni, da mi se zabajate i da se naviknu na nešto što ne priliči mome biću, mojoj duši, mojoj ličnosti. Dakle, one stvari koje ne, ne spadaju u vrijednosti koje sam stekao u porodici i svoje vjere iz svoga ubjeđenja koje sam decenijama gradio u svojoj duši i, svome, i, svome, i svojoj ličnosti. Dakle, ja ne želim tu praviti ustupke. Dakle, to je ono što je impresija koja mislim da će me još pratiti. Što se tiče nekih efekata, rano je govoriti o velikim efektima, jer preko jedno stoljeće se urušava stanje našeg naroda. I, I ukoliko neko misle da je to moguće popraviti za jednu ili par godina, onda taj niti poznaje svoj narod, niti poznaje politiku, niti poznaje neprijatelje, niti poznaje prijatelje, niti poznaje okruženje, niti poznaje lokalnu, ni regionalnu, ni, ni međunarodnu politiku, niti odnose. Dakle, mi moramo biti svjesni da to je stoljetnjo urušavanje stanja našeg naroda, vrijednosti našeg naroda, statusa našeg naroda, prava našeg naroda, da je nas zaista dovelo u stanje koje nimalo nije pohvalno. Nas, bošnjake u Sandžaku, u Srbiji općenito, u Bosni, na Balkanu, a ako a sigurno se osjećamo kao dio islamskog umeta, onda vidimo šta se radi i na cjelokupnom međunarodnom planu. Tako da biti svjestan tog stanja i imati tu preciznu diagnozu znači zapravo imati pred sobom put od hiljade, hiljade milja, a biti pješak no ono što je najbitnije jeste da se bude svjesno toga puta da se bude svjesno najprije cilja koji se nalazi na kraju toga puta i velikog cilja i manjih ciljeva koji su onako raspoređeni tokom toga puta i da se e, ovaj ima odlučnost i volja koja se ne smije pokolebati da se ide tim putem bez obzira na njegovu dužinu na tegobe na trnovitost, na prepreke, na barikade, na uh, sve one izazove koji se nalaze na tome uh, na tome putu i to je ono što pokušavam kod sebe i kod svojih saradnika u, u, u partiji i, i, i općenito kod svojih saradnika da izoštrim, da održim na, na gornjoj, uh, dakle, uh, na, na, na vrhu ljestvice u pogledu, u pogledu energije u, u, u svijesti i o, opredeljenju. Dakle, to je veoma važno i, i tu smo, tu, da kažem, prilično, prilično dobro stojimo. No, ono što jeste izvesni iskorak je zapravo općenito gledano predstavljanje našeg naroda u parlamentu Republike Srbije je potpuno drugačije i kao nikada prije. Dakle, to je nešto što je utisak koga mi primjećujemo, ali koga će vam posvjedočiti, pa svako ko je komunicirao sa mnom i sa kolegom Fehratovićem. Dakle, siguran sam i ne mislim da ću pretjerati ko kažem da bošnjaci u Sanđaku po prvi put imaju predstavnike koji ih predstavljaju adekvatno, da ne kažem neku riječ sa, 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 ovaj, u superlativu. Dakle, kada kažem adekvatno, mislim onako kako to, kako to i dolikuje našim vrijednostima i duhovnim i nacionalnim i onome što na kraju kreva i zaslužuje ovaj narod nakon svega što ga je, je zadesilo. Šta je znači adekvatno? To zapravo ukratko znači da ga predstavljamo dostojanstveno. Da onaj ko sa nama komunicira, službeno, neslužbeno, privatno, politički, ljudski, komšijski, kako god, da nakon te komunikacije on može samo popraviti mišljenje o našem narodu, ne može ga pokvariti. Dakle, to je ono što, što, je, što je moj utisak u ovoj, u ovoj e, političkoj komunikaciji od proteklih e, nešto više od godinu dana. E, kada su u neki konkretni politički efekti, vi znate da je naša ambicija bila da se etabliramo u, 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 u političkoj vlasti u Beogradu. Naravno, svjesni potpuno da, da se to može raditi adekvatno političkim potencijalima koje ste odavde ponijeli. Dakle, mi imamo u parlamentu šest bošnjaka, dva su predstavnici Bošnjačke demokratske zajednice, dva su iz, po dva iz druge dvije partije. Ima još, imamo ukupno, da kažem, sedam muslimana, uključujući i jednog dakle, narodnog poslanika iz, iz Bujanovca, Albanca. Dakle, to je ono što ima neku direktnu vezu predstavljanja našeg nacionalno-kulturnog i vjerskog bića. Nažalost, sve političke partije koje imaju bošnjake, odnosno muslimane, u svojim redovima samostalno nastupaju u parlamentu i to je ono što na kraju krajeva govori o jednoj cjelokupnoj slici stanja našeg naroda ne postoji tu nikakva nikakva saradnja koja bi koja bi dakle bila koja bi nas okupila oko zajedničkih ciljeva što zapravo pokazuje da među tim političkim partijama ne postoji zajednički nacionalni program ne postoji ne postoji nešto što bi se moglo smatrati nacionalnim interesom oko koga bi se ovaj te stranke okupile nažalost do toga nije došlo iako smo mi pozivali na na to da zapravo bi najbolje bilo da Bošnjaci formiraju svoj svoj poslanički klub, jer bi tada mogli kroz taj poslanički klub da, o, da ostvaruju te svoje interese i te svoje ciljeve. Naravno, to i meni ne čudi, obzirom na, na, to, na to šta zapravo predstavljaju te, te dvije političke partije koje vladaju Sanđakom i Bošnjacima preko 25 godina. Dakle, 25 godina oni su kazali šta su imali, uradili šta su imali i mislim da je sada već došlo vrijeme polako da građani, odnosno narod, daju konačni sud o tome šta su oni uradili. Mislim da njihovi 25 godina više nije nije ne, ne daje im pravo da, za pravo da govore mi ćemo to, mi ćemo ovo. Dakle, mogu sad samo da govore mi smo to ili mi smo ovo. Ako naravno imaju šta da kažu, a vrlo malo će moći da nabroje u pogledu, u pogledu nekakvih efekata njihove politike. Naravno, da, da su te dvije političke partije radile kako treba, mi ne bi ni, mi ne bi ni, ni ovaj, delegirali sobstvene političke programe. Dakle, ne znam treba li ja to da ponovim. Ja jesam sada profesionalno političar. Ja jesam ostavio bolje, a otišu gore, u pogledu statusnom, u pogledu ambientalnom, u pogledu duhovnom, u pogledu... Ja sam toga potpuno svjestan. To je kao kad odete sa nekog kraljevskog dvorca u kartonsko naselje u duhovnom smislu, u etičkom smislu. I dakle, to, to je prosto nije za, za poređenje. E, ja sam se odlučio na ovaj korak uvjeren da to treba, čak da to moram da uradim. E, da sam mogao da ne uradim, ne bih uradio. Da sam, da sam vidio da, da, da postoji jedan politički faktor koji je spreman da zaštiti ovaj jadni narod njegova prava, njegovo dostojanstvo, njegovu vjeru, njegovu vjersku zajednicu, njegove vakufe, ja to nikada ne bih uradio. Naravno, svjestan sam potpuno zbog čega i šta sam uradio i nastojaću da to radim do kraja kvalitetno i odano, kao i sve drugo što radim. Dakle, u politici sam profesionalno i potpuno predano, ali želim podvući da sam u politici iz nužde, jer sam natjeran natjeran sam na to, ali bez obzira koji je povod i koji je razlog, ja ću dok to radim, raditi ga do kraja odano. Kakve su perspektive, kakve su mogućnosti? Mi smo, možemo da imamo kakve god programe, možemo da imamo najbolju namjeru na svijetu, volju, možemo da ključamo od entuzijazma i optimizma, ali definitivno mi smo uslovljeni odlukama i svješću naroda. Narod je taj, građani su ti koji odlučuju koliko će da nam daju goriva za taj daleki put. I mi možemo to gorivo malo da štedimo, ali ne možemo bez goriva da, da vozimo. Dakle, mi možemo sada ta dva mandata koja su, koja su meni ili nama povjereni, mi sad možemo da gledamo kako ćemo ih upotrijebiti. Ali su to dva mandata, nisu četiri i nisu šest. Dakle, da su četiri, to bi bilo eh, ovaj, 100 drugačije. Da su, da su šest, to bi bilo 300% drugačije. Prema tome, prema tome, dakle, mnogi me pitaju, pa dobro šta? Pa hoće li narod to prepoznati? Pa neće li? Pa koliko je prepoznao? Pa dijelimično? Pa nije dovoljno? Naravno da ako, ako reagirate na prvu refleksno, da možda možete da imate ovakve impresije, ali nemam grš nikakav. Nemam grš nikakav. Ja imam jasne ciljeve. I ja od tih ciljeva neću odustati. Ja ću se za njih svim raspoloživim dozvoljenim uh, sredstvima boriti. Ali ja neću tugovati shodno tome koliko mi je narod, niti previše likovati shodno tome koliko mi je narod dao glasu. Ja neću ovaj narod ni na trikove, ni na laž, ni na silu pokušati da natjeram da me podržava ja sam se, ja sam se ovom narodu ponudio i ostaću u toj ponudi. Raditi sve što mogu i na najbolji način, ali ću njemu suvereno i potpuno rasterećeno pustiti da odlučuje. Hoće li kao što je bilo dosad ili bolje? Hoće li da ga dvije političke partije koje ga drže kao taoca 25 godina i dalje da ga porobljavaju, i dalje da ga zloupotrebljavaju, i dalje da ga varaju, da ga, da ga na bilo koji način ovaj rabe kao što je to bilo do sada ili neće. Ako hoće tako, nek nastavi. Ako hoće drugačije, imaju nas. Dakle, politika je pitanje slobode izbora. I zato ćemo mi biti jedna ponuda. Mi smo zapravo nada kada sve, kada, kada sve dosadašnje laži jedne ili druge politike propadnu. Mi ostajemo kao nada. Mi smo ono kao roditelj djetetu koje je srlja. Pa kad ode luta, ne sluša baba, griješi, zadužuje se, pada u probleme, pada u zatvor jer on ima prijatelje, ne trebaju mu ni babo ni majka, on je faca, on je mangup, on će, on će. I na kraju kad ostane bez svih prijatelja, bez para, eto ga ponovo kod baba i kod majke. Ogriješio se o babu i majke, nije i slušao i sve, ali na kraju babo i majke ga ponovo kažu hajde sine, hajde veseliče, dođi. Dakle, mi, mi ćemo se tako ponašati prema, prema onima koji još ne prepoznaju značaj ovog projekta, ovo, ove politike i ove ponude. Tako ćemo se mi ponašati i bez ikakve ljutnje, bez ikakve osvete. Naravno da neke stvari, uh, ukoliko neke stvari zakasne, one su otišle. Znači, ukoliko se ovo prepozna za 10 godina, za 10 godina će se mnogo toga izgubiti. Ali, ali mi ćemo na kraju kraja biti odgovorni samo za ono što smo mi kadri. I ja ovdje ne vidim sebe kao neku silu koja može, ne znam kakvim, trikovima ili ili sredstvima ili mehanizmima ili, ili, ili ne znam ja čime da ovaj preokrene situaciju, da napravi revoluciju. Ne. Ja samo pokušavam da radim ono što mogu u skladu sa onim što me stvoritelj zadužio, u skladu sa mojim patriotskim osjećanjima, osjećajima prema svojoj domovini, prema svom sanđaku, prema svom narodu, prema svojoj vjeri, prema svojoj kulturi, držeći kičmu uspravno, ne želeći da kleknem nikom osim Bogu. To je moj kurs. I ja isto tako kad od svakog građanina tražim nešto ili očekujem. Ništa ne tražim više nego što može, nego samo to u domenu svog znanja, svoje snage, svoje svojih moći i nemoći da uradi šta može. I minimum je logični bi bio da ne radi protiv sebe. Hajde što bi radio protiv mene? Ne čudime ali protiv sebe kad radi to ne mogu da razumiju. A nažalost do sada imamo jako mnogo građana koji koji daju glas svjesni da će to biti protiv njih i jeste protiv njih. Pogledajte stanje kako nam. Je. Ali e, siguran sam da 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 ovaj e, su zapravo sve to cehovi tog stoljetnjog propadanja, no e, mislim da i kako vrijeme odmiče, ako ništa drugo, onda onda vrijeme je vrijeme je to koje koje pomaže da laži padaju. I to je jedna prednost. Čak i kad se ništa ne dešava pozitivno, laž vremenom gubi svoju snagu. I možda nam je, možda je i, i, šansa ome narodu u to. Puno je tih stvari, kao što ste već kazali, koje su urađene, koje se, ali mnogo više onih koji se trebaju, trebaju raditi. Nešto više od sedmicu dana je prošlo od kako je u Beogradu formirano udruženje građana za pomirenje. Dakle, za pomirenje nosi naslov upravo vašeg političkog programa. E sad, ono što interesuje nas i naše gledalce jeste šta je upravo cilj osnivanja tog udruženja. Da li postoje neke stvari koje se na neki način ne mogu sprovesti kroz politiku pa se trebaju onda kroz nevladin sektor ili šta je zapravo? primarni cilj? Naše djelovanje u Beogradu je zapravo omogućilo ljudima da nas upoznaju iz prve ruke. I personalno, i ideološki, i politički, i kulturološki. I zapravo jedan od efekata ključnih je što za ovih godinu i po dana padaju zastori o nama. Dakle, ja personalno sve organizacije koje sam osnivao, ideje koje sam predstavljao su bili tako satanizirani u javnosti, pogotovo u srpskom društvu jer su, nažalost, moji protivnici, posebno politički protivnici, onda protivnički mediji, zapravo godinama samo trovali tu javnost o nama. I kada vi, na primjer, omogućite tim ljudima da vas upoznaju, onda, onda počinju stvari da se mijenju. Ja sam jednostavno, jednostavno ovaj, da, danima, dobijao razne razne poruke ili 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 mailom ili ili su se ljudi javljali personalno u skupštini na ulici gdje god je bilo zato prilike gdje su mi ljudi prilazili i, i govorili znate mi smo spremni da podržimo vašu političku ideju ali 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 kako ovaj a kako ja kao Srbin da se učlanim u bošnjačku demokratsku je. zajednicu iako moram kazati da Da ima jedan značajan broj Srba članova Bošnjačke demokratske da se čak i ovdje u Novom je Pazaru. Evo juče se javio jedan, jedan prekjuče se još jedan Srbin javio ovdje u Novom Pazaru da se učlani u Bošnjačku demokratsku. Dakle, to to je ovaj ali ipak ljudi koji su sa strane, koji su izvan prostora Sandžaka, oni kažu nama se vaše političke ideje sviđaju, vaša borba za pravo, za pravdu. Vaš, vaša odlučnost, vaš, vaš, vaš dostojanstveni nastup u javnosti i politici i tako dalje. Mi bi se da budemo članovi vaše stranke, ali, ali znate, ovaj, ako sam Srbin, a vaša je stranka Bošnjačka, ako sam iz Beograda, a vaša je Bošnjačka demokratska jedinica Sanđaka, pa je određena i nacionalno i određena je teritorijalno, za lokalno, onda to ispada malo nelogično, što jeste činjenica. Samo onda jedan slučaj, pa drugi, pa peti, pa deseti, pa petnesti, onda kažem, pa da organizujte se. Pa kako, imate razne forme. Onda se ta grupa sjela ovaj, među se i bilo je tu i, i, i Bošnjaka iz Beograda, i iz Vojvodine, i, i dakle ovaj pripadnika srpske, srpske nacionalnosti. I onda ovaj su smatrali, eto, pošto, pošto je već politika osnova naše politike i politike Bošnjačke demokratske zajednice politika pomirenja, a poruka za pomirenje je zapravo bila izborna poruka. Dakle, to je onako neka druga definicija za našu političku orijentaciju. I onda su oni smatrali da zapravo tako udruženje treba da se zove, koje je osnovano da bi djelovalo kroz mogućnosti koje daje jedno udruženje, dakle, oko, da bi djelovali, djelovali u cilju podrške politici pomirenja. Dakle, to je cilj nastanka tog udruženja i E, evo, pratili ste dakle za predsjednika izabran akademik Refik Šećibović, ličnost koja sigurno zavređuje pažnju i koju bi svaka politička partija poželjela da ima u svojim redovima, po svojim kapacitetima. Čovjek koji je bio u vladi Zorana Đinđića, bio je u Ministarstvu za, za obrazovanje, zadužen pomoćnik ministra za srednjoškolsko obrazovanje. Čovjek koji je bio jedan kičmeni stup tada Ministarstva za obrazovanje za obrazovanje i dakle jedna svestrana, svestrana ličnost i po, i po obrazovanju i po karakteru i po sposobnostima čovjek koji vjeruje u univerzalne vrijednosti i zapravo to je ono što, što sada i, i našoj političkoj orijentaciji daje dodatnu energiju, dodatni kapacitet. Što ljudi, bez obzira na to što dolazimo iz bošnjačkog naroda, dolazimo iz jedne nacionalne zajednice sa vrlo jasnim nacionalno-vjerskim odrednicama, ali ta univerzalna vrijednost se prepoznaje. I tih ljudi je zaista sve više. Tako da će, da će tu, je, tu je vrlo bitan broj ljudi, broj ljudi ovaj iz, iz Vojvodine. U Vojvodini je ogromno interesovanje. Eto, javnost ne zna da sada, ovaj, da kažem uslovno, udruženje za pomirenje ima i dva odbornika u Kovinu koji su pristupili, ovaj, pristupili, da kažem, našim redovima kroz udruženje za pomirenje, jednog odbornika u Pančevu. Dakle, to se širi, značajan broj ljudi iz političke sfere se javlja da, da bude dio ovog, ajde sad kažem, skoro pa pokreta čim se to širi kroz razne političke forme. Ali zapravo to mi, to mi daje i nadu da, ovo, da, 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 da ova ideja može biti prepoznata i izvan naše nacionalne zajednice, što je zapravo ovdje i pokazatelj. U kojim mjerama će to biti? Ja opet ne želim tu nikakve, nikakve trikove. Mi ne pravimo organizaciju u time što ćemo neke autobuse puniti, neke kupovati sa pozicija ministarskih i ne znam ti šta. To ne radimo. Mi smo ponudili ideju, ta ideja se prepoznaje u raznim nacionalnim zajednicama. Ona se prepoznaje i onoliko koliko ona bude prepoznata, mi ćemo potencijirati da ona ima takav status i u društvu i u politici. Kada je u pitanju a, politika na lokalnom nivou, mislim generalno na opštine u Sanđaku i gradove, a, nije bilo, kada je Bošnjaška demokratska zajednica u pitanju nekih pomjeranja ili promjena, da tako kažemo. A, međutim, s druge strane, bilo je m, izbližavanje i udaljivanje od druge dvije partije, dakle SDA i SDP. A, ono što nas interesuje jeste da li je bilo suštinski nekakvih pomaka, evo možemo konkretno na teritoriji Novog Pazara, ali naravno i druge gradove, spomenuti. Da li je bilo nekih pomaka u pozitivnom, pozitivnom pravcu? Pa, skoro pa isti princip po kome sam malo prije govorio o vlasti u Beogradu, mi smo ga primjerili u Sanđaku. Dakle, nismo nasrtali silovito da po svaku cijenu uđemo u, u vlast. Zato smo suštinski i ozbiljno dio vlasti jedin u Prijepolju, uh -huh. gdje u stvari radimo maksimalno ozbiljno i gdje zapravo, kao što rekao, učimo o politici i hoćemo da pokažemo da je moguće drugačije. Um, imamo jednog odbornika u Priboju koji također participira u vlasti, ali jasno vam je kakva je to vlast. To je više simbolička pozicija u vlasti u Priboju, eto da bi se ti ta, ta dakle, naša mala zajednica u Priboju zaštitila i imala bar psihološki osjećaj da je nešto sigurnija. U ostalim opštinama da nemamo nemamo ovaj učešće u vlasti, kažem nismo mnogo nasrtali. Čak i do duše, bilo je nekih bilo je nekih nekih pregovora i vrlo interesantni pregovori, na primjer, i i vrlo je interesantno čak u jednom trenutku u jednom trenutku su vođeni razgovori sa strankom Sulejmana Ugljanina u Novom Pazaru. Koji je, koji je nakon promišljanja odbio da, da sa Bošnjačkom demokratskom zajednicom pravi vlast, to je vrlo interesantno, iako je ponuda mu je bila mnogo bolja nego ovo što je dobio sada od Rasima Ljajića. To je više struko bolje. Čak im je ponuđeno i mjesto gradonačelnika. Ali je vrlo interesantno. Znači, postoje neke pozadinske stvari koje mi ne znamo, koje narod ne zna, nešto što se valja iz brda, iza brda neke neke preuzete obaveze pred nekim nekada negdje, neka neprijateljstva, neke mržnje, neke ne, nešto postoji što će vjerovatno se ovaj u budućnosti objelodaniti, a u stvari što je i pokazalo da taj zagrljaj koji se desio između, između Ljajića i Ugljanina sada, ta, ta neka, to neka totalna koalicija koja u stvari više liči sad na jedno spajanje, utapanje u jednu političku organizaciju, ona zapravo opet s druge strane i predstavlja jedan prirodan proces. Jer jer tako je nastalo i tako treba da da nestane ili da, da tako je tako se tako su se popeli na, na leđa ovog naroda i tako treba da siđu oni su zajedno nastali oni su bili jedna jedna grupacija 90. godine Ugljan je bio predsjednik Grasim je bio generalni sekretar ratovali ratovali ubijali se ljudi zbog njih neki mrtvi neki ranjeni neki invalidi, neki nad zemljom, neki pod zemljom, sve to i na kraju i na kraju ovaj se zagrlili samo iz razloga da bi se suprostavili našoj političkoj ideji. S jedne strane to za nas priznanje o kakvoj se ozbiljnoj političkoj ideji kod nas ovaj, radi, a s druge strane to zapravo to zapravo ot, ra, ot, razotkriva da su oni jedna politička ideja. Oni su jedna politička ideja. Kakva je to politička ideja? Ali ima li to uopće političke ideje? Ali ima ideologije u svakom slučaju. Ali ni, nikakve duboke političke ideologije ideje, već obična interesna grupacija koja je zapravo ratovala među se i dozvoljavala se ljudi ubijaju i huškala jedni na drugi, ubijali se zbog interesa vlasti. I šta ih je? Ništa ih nije moglo pomiriti. Osim opet taj interes vlasti. Onog trenutka kad su bili ugroženi bili u poziciji da budu ogruženi jedan i drugi, da izgube jedan i drugi, a to je ono što im se polako približava od nas ako Bog da, onda su se oni sve to zaboravili i postali ponovno jedno. To je i sociološki i politikološki razumljivo. I prosto tako ide. Znači ono, ovaj, opasnost je ta koja ljude, koja ljude spaja i to je u ovom slučaju potvrđeno u, u njihovim redovima. Ono što također jeste primjetno, jeste njihov njihov ovaj eh, odnos prema paravjerskoj tvorevini režimskoj eh, ta, navodno islamskoj zajednici koja je formirana 2007 godine koju su formirali eh, Sulejman Ugljanin eh, Vojislav Koštunica sa tadašnjim službama Republike Srbije podpomognuti nekim grupacijama iz Turske Dakle, oni su to formirali 2007. godine, kao što svi znamo. Znamo kroz šta smo prošli, znamo šta smo istrpili, znamo šta nam se izdešavalo, kojim kapacitetom nam se obračunavalo. I evo smo čak da napravim digresiju pri neki dan dobili jedno priznanje na jednoj televiziji u Beogradu. Izvesni Raković, koji je bio visoki funkcioner vlade u Ministarstvu vjera, je priznao javno da je to bio obračun države sa mnom. Obračun države sa mnom Uh, i kaže, kaže, još smo žešće nastavili da ga napadamo, zapravo je to bio obračun države sa mnom po cijenu uništavanja islamske zajednice. Isti motiv je imao i Sulejman Ugljanin i ostali aktori koji su u tome učestvovali uh, i evo imamo već distancu od deset vodina. Ali ja želim i pred Bogom i pred historijom i pred ovim narodom da kažem ono što iskreno mislim i tvrdim. Da veći zločin prema Bošnjacima Sanđaka se nije desio uh, u zadnjih stotinu godina od razbijanja islamske zajednice. Dakle, veći zločin sa dubljim posljedicama, sa uh, zločudnim namirama, sa, dakle, dakle, takva uh, antiljudska, antimoralna, antivjerska bomba se nikada nije pala, nikada nije bačena na ovaj naš narod. Uh, ono što je pozitivno je da smo se odbranili. Haj, zamislite sada samo da, da, ovaj, zamislite sada da, da, da se nismo borili. Pogledajte, na primjer, do duše na šta je spala ta tvorevina. Dakle, ona je potpuno... Ona je, Ona je kao, kao bradavica koja se suši, kao, kao nešto što je na, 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 na uh, zalasku. Ali čak mislim da je to jedan od dodatnih motiva, jer znam da su i neki vanjski faktori, treći faktori, uh, mentorisali Ugljaninu i Ljajiću da se mire a sa ciljem da se spasi režimska paravjerska tvorevina poznata pod imenom Islamska zajednica Srbije. Jer oni su već u totalnom rasulu, oni su ovdje po Sanđaku otišli po tih nekoliko džamija koje imaju i kazali imamima i džematlijama, tamo nema para, nema plate, nema organizacije, snalazite se kao ono vojska kad se raspada svak neka spašava živu glavu. I sad su te džamije koje su tada otete i okupirane, one se nalaze u stanju da da ono kao prije 40 godina kad su, kad su imami čekali da im neko donese pola džaka pšenice i oni tako skupe, ona im da nešto, ovaj im da nešto i tako to postoji. Naravno još to u Beogradu ovaj postoji onako da kažem da kažem vegetira, vegetira to u tim nekim službenim komunikacijama jer službe koje su to instalirale ne mogu da se pomire s time da to, da to mora da se, da se isuši, da to mora da se ukine i to nekako vještačke druge. Ono što mi je impresija, vi znate, tada je Rasim Ljajić i njegovi i njegovi, njegovi sljedbenici su Bajagi to bili sa nama, pa branili islamsku zajednicu i tako dalje. Međutim, sada, evo, svjedok sam ovih dana, imali smo razne iftare kod ovih ambasada u Beogradu i, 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 o, i ovaj, kod, posebno kod ovih muslimanskih, ambasada muslimanskih zemalja i tamo su, naravno, oni pozivaju sve redom, ne ulaze oni u ove naše interne probleme. Ali ono što mi je impresija jeste sad ta ljubav koja se demonstrira između Ljajićevih narodnih poslanika i ovih ovaj, pred predstavnika te paravjerske režimske tvorivne. To je tako jedna patetička ljubav, jedan, jedan lezet, jedna radost, mislim, parodija jedna u svakom slučaju s moje tačke gledišta. Ali zapravo vam to govori da, da, su, da se srodne duše spajaju. Da ne može neko neko koje, ko ima drugačiju dušu ne može da bude na pravoj strani. Čak i kad, i kad bude, a bio je, ja, znate da je Rasim Ljajic sa bio da bi došao na vlast 2008. godine, a posto toga mislio da ćemo biti u obruču i da ćemo morati da mu kleknemo na, na koljena i da će moći sa nama da radi šta hoće. E, dakle, to je jasan bio motiv i ovaj, znate, isto tako da on nikada pobijedio Sulejmana Ugljana u Novom pazaru ne bi da, bez naše podrške, dakle, to je, no sve se plaća, ne možete uzurpirati ništa, sve što uzmete bespravno dođe na naplatu. Dakle, to mi je impresija, i zaista, ne, ali ne mogu da se o, o, otrgnem tom utisku da ti, ljudi, da ti ljudi i dalje, i dalje, i jedan i drugi, i onaj koji je rušio islamsku zajednicu i ovaj koji ga sada u tome podržava, da, da se ne zastanu i ne zapitaju se pred sobom, pred historijom, pred djecom, pred vjerom, pred Bogom, ko vjeruje, pred sudnjim danom, ko vjeruje u sudnji dan, da kažu, e, pa šta mi ovo radimo? Pa ok, mrzim u Amera Zukorlića. Ali zato što mrzim u Amera Zukorlića, da razorim islamsku zajednicu, da se usudim na nešto što se nikada niko, nešto, razbijati islamsku zajednicu se nisu usudili ni četnici, ni komunisti. To nikad niko nije radio. Ni fašisti, ni nacisti, ni, ni, ni nikakva sorta. A ova dvojica to rade i likuju u tome. Hvala Bogu ne ide im. Hvala Bogu Da, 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 da je rukovodstvo islamske zajednice imami ulema sa narodom, sa džematom su u većini, iako je bilo i zalutalih i, i slabih i, i, i potkupljenih i tako kao što biva inače u takvim vročima. Ali većina je bila svjesna i zdrava. I zato imamo sada islamsku zajednicu kakvu imamo, koja blista, koja, koja se razvija, niču džamije na sve strane, institucije, rastu, ustanove, ulema, studenti, učenici, džematli i tako dalje. Dakle, dakle, to je ono, to je, to je naravno ispunjenje Božijeg obećanja, da obradu i strpljive. Svevišnji je obećao da će obradovati strpljive. I uh, oni koji su bili strpljivi od islamske zajednice, sve su zapravo bliži toj radosti. Kada evo govorimo o islamske zajednice, iako sam to mislio malo kasnije da vas pitam, da li ima tu nekih pomaka u pogledu rešavanja jedinstva islamske zajednice? Svjedoci smo da je evo prije nekoliko dana ili, ili možda sedmice i više imenovan pomoćnik direktora za uprave za saradnju sa crkvom i vjerskim zajednicama koji je upravo na tu poziciju otišao sa pozicije sekretara Mešihata Islamske zajednice u Srbiji. Također, još jedan važan, ne važan, nego, nego zapažen detalj sa posljednje dakle, zakletve novoimenovanog predsjednika Srbije, naši gledalci su to zapazili. Pojavio se na dakle, to, toj zakletvi i predsjednik Mešihata Muftija Dudić. Naravno, bili ste i vi tu kao narodni poslanici. Ali ono što je interesantno, bili su tu i predstavnici ove paravjerske tvorene upravo o kojoj ste govorili. Sjećamo se prije koliko je već prošlo vremena na zakletvi premijera kada ste demonstrativno napustili Skupštinu. Interesuje nas, je li se tu nešto promijenilo? Je li idu, ide, ide, idu stvari nabolje? Da li će se pitanje islamske zajednice u konačnici, evo, nakon deset godina, obzirom da, je, da se u oktobru puni deset godina od, od, od tog puča, da li će se to pitanje riješiti? Činjenica je, mi smo deset godina se ponašali na način potpune negacije paravjerske tvorevine u pogledu potpunog bojkota svega što, što njih podrazumijeva. To je, dakle, bilo neophodno. Neophodno da bi se, da bi se izdiferencirala veličina tog grijeha, tog zločina. Naravno, zato smo imali i kuranske osnove. Više puta sam to i sa pozicije muftija objašnjavao. Dakle, vi u suri Teobi imate ona trojica koja nisu poslušala Resululaha, Njima je, njima je poslanik nametno embargo, zabranio je vjernicima da se sa njima selame. I to je bio osnov fetve. Osnov fetve koju je, koja, je, koja je izdata od strane Mešihata i koja je i dalje važeća. Koja je i dalje važeća da sa njima nema komunikacije. I to je važeća fetva i za imame i za sve ostale. Šta se promijenilo? Dakle, prvo, predsjednik Mešijata, doktor Dudić, me je konsultirao kod toga i ja sam ga podržao u tome stavu da je došlo vrijeme da otvorimo novu stranicu koja ne ne podrazumjeva promenu odnosa prema njima u u smislu ublažavanja ne ne može se ublažiti odnos prema izdaji ne možemo reći izdaja je bila 10 godina izdaja sad više nije izdaja izdaja je izdaja I, I to su tek naša braća Turci sad vidjela. Kad, kad, ja se sjećam kad sam ja prije 5-6 godina, kad je mene uh, predsjednik turskog dijaneta Mehmet Gjormez uh, ubeđivao da ublažimo malo stav prema ovim našim odmetnicima, da ovaj, eto, oni su ko biva, nemojte govoriti da su izdajnici, nemojte, nemojte teške riječi, to su ipak braća muslimani. Ja sam skoro neke, neke turke posjetio na to, kažem, što sad vi ono što ste mene savjetovali prije pet godina sa ovim vašim Gjuljanom Fetulahom, ne kažete pa braća muslimani, ne, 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 vi, oni su, oni sada su izdali fetvu u Turskoj da e, pripadnici Fetulaha Guljena kada, kada presele na Ahiret, piše im se na Nišanu Hain, izdajnik. Na nišanu piše izdajnik. Pazite, pazite njihovog merhameta i njihovog bratstva. Ali to je to je ono kad mene zaboli, onda sam ja ris. A kad je to vaše, onda, onda dervišim, onda znate, braćo Sabur, Selamet, Polako i tako dalje. No vi, mečka kruži, pa dođe, pa, pa, nas, pa nam održi lekciju svima, pa naučimo, naučimo kako je to kad, kad, kad tebe boli, jel da? Da, da ovaj razumiješ svoju braću koju tada nisi razumio nego si nažalost podržavao krivu stranu. No, dakle, šta se promijenilo, pitanje? Promijenio se odnos u pogledu težine značaja te grupacije. Ona je toliko postala beznačajna da smo mi odlučili, Mešihat je odlučio, ja sam ju tome podržao, da se prema njima ponašamo kao da ne postoje. Oni su za nas nepostojeća kategorija. Ja sam podržao Mufti Dudića u tome. Boravi tamo kao da ih nema. Nema ih. Nula. Ne postoji. Zašto? Zato što više nakon deset godina ne postoji ovdje ljudski stvor koji će reći da ne zna o čemu se radi. Može samo da, da si munafik, pa, da se, pa da, da se pretvaraš da ne znaš. Zna se da je to vele izdaja. Najveća koja se ikada desila u Sančaku. I ona se nikad zaboraviti neće. Te oba. Bujrum, te obu, Allah prima, ko smo mi da ne prima. Ali se to ne može zaboraviti. I to se nikada, to zločinačko djelo se ne može prekvalifikovati. Ne može to doći, pa znate, nije to bilo to, nego je to bilo nešto. Ne, to je bila vele izdaja. To je bila vele izdaja sa ciljem i poslicom cijepanja islamske zajednice. Cijepanja bošnjačkog, vjerskog, nacionalnog, ljudskog, kulturnog i svakog tkiva. I možemo mi svi da nestanemo i nestaćemo, ali se to neće promijeniti. Ta kvalifikacija ostaje. Ali, prvi, kao što rekao, razlog je da, da ne postoji više niko da ne razumi zašto, kako i ko, ko je ko. A drugo, odsustvo naših predstavnika islamske zajednice sa javnih događaja od velikog značaja, zapravo je njima ostavljalo prostor da oni za onaj neupućeni dio javnosti izvan Sanđaka, se predstavljaju kao jedina zajednica. Pa većina nije znalo da naši nisu htjeli da idu, nego su mislili da i država ne zove. I onda su oni to koristili i prema neupućenom dijelu javnosti, i prema diplomatskim predstavništima, i prema međunarodnoj zajednici, kako su oni kooperativni, kako oni hoće da sarađuju, a ovi tamo neće da sarađuju, oni su tako i tako dalje. Oni su nelegalni, znači razne laži. Sama činjenica, i to, i to je bilo, ovaj, nije mi bilo lako da ubijedim uh, uh, doktora Dudića, uh, i onda sam, jer je bio rezervisan, logično, moralno čovjek kad je čisto, on je rezervisan, jer kaže, uh, će sad ko biva, ono, dok si ti bio, sad si ti to držao čvrsto, sad ja ko ću da popustim. I on je osjećao kao neku, neku obavezu prema meni, da, ne, da sad to nije ostupanje od mog kursa ranijeg, tako dalje. Ja sam mu rekao, odgovori na sebi na pitanje da li ovi izdajnici žele da ti budeš tamo ili da ne budeš. Kaže, žele da ne budem, pa. Znači, znači da njima odgovara da ne budeš. Prema tome, neće, ups, nećeš postupiti po njihovoj želji. To znači da njima smeta tvoj boravak tamo. A to je tako. Čim su došli pravi, krivi nestaju. Jer falsifikat ima šansu samo u odsustvu originala. I zato treba dovesti original da se uporedi. To je neprijatno, mislim. Prosto je tamo neprijatno. Ti gledaš to, te, te jadnike instalirane, mislim, gledaš to stanje. Pazi, jedan je taj, taj taj što su ga sad posle Zilkića ko biva proizveli u tog Reisulem, pa to je karikatura, to je parodija ljudi, to je jedan cirkus, oni nazor prave, pa mu prave po medijima intervjue, pa mu napiši Bajagi Reisul Ul Ul Ulema, ul, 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 pa ono po dva put Ul Ul da bude duže. Pa to je, ljudi moji, ali to je cirkus. To je prosto ismijavanje naše vjere, našeg naroda, naše kulture, naših vrijednosti. A mi znamo koja je to sorta. Mi, ja znam koliko je puta plakao predamnom da me moli, pričao sam to prošli puta, da me moli da mu pustim ocjenu. Mislim, propaliteti čovječe, materijal, nikakav. A ova druga, ovo, ova grupacija je Jusuf Spajić, pa vidite šta nam radi. Pa samo Sjeverna Koreja je dobila trećeg, trećeg iz one porodice, a da nije monarhija. I on. Znači, otišao rahmetli stari Jusuf Spahić, pa došao mladi Jusuf Spahić, Muhamed. Pa on sad otišao u diplomatiju, a godinu i po dana je bio i ambasador i sa Ahmedijom nastupao po televiziji. Zamislite vi da sam ja to radio. Zamislite vi da sam ja dva dana bio narodni poslanik i da se pojavio sa Ahmedijom. Pa mene bi čerečili, mene bi razapinjali od istoka do zapada. A zašto njima sve dozvoljeno? Pa zato što im je uticaj takav da im je sve dozvoljeno. Zato što su nečije sluge. I onda kad si nečiji sluga gazda ti dozvoli, to možeš, nema veze, nije po, po pravilima, možeš. I to šta su oni i ko su oni, evo imamo epilog. Kakav imamo epilog? Imamo epilog. Nema groblja za muslimane u Beogradu, ni groblja nema, ne može džamija ni, ni, ni mesčit. E to je epilog njihove četvorodecenijske borbe. I na kraj otišao jedan Jusuf Pajić za ambasadora i izvadili drug, trećeg, treći, treći Jusuf Pajić. I pazite, zamislite vi, pa ja sam bio muftija 23 godine. Moj sin, znate ga, je završio jedan fakultet, na masteru je, završava drugi fakultet, ima, ima 25 godina. Mislite li da ja njega nisam mogu instalirati za sebe da ga zamuftim neđe? Pa mogao sam. Ali neću. Zašto? Pa ovo nije Bajrakli džamija. Ja nisam Jusuf Spahić. Ovo nije Sjeverna Koreja. Ovo nije Sirija. I na koncu to nije moja privatna imovina. To nije moja privatna firma. U privatnoj firmi da ostavljaju nasljedniki. Ovo je vakufu. Ovo je vakuf i u vakufu daš sebe, daš svoj život, ali ne možeš da ga ostaviš, da ti ga nasjedi neko privatno. E to je razlika između mene i njih, između naše kursa i njihovog kursa. I poslije tu svi normalno, znaš ono, ti sad ono vidiš, svi slični nešto su, Jusuf Spajić jedan, drugi, treći, ovaj muftija. Nemoj živ da pohvataš, ima muftija, ima navodno rejs ul, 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 ulema, pa onda ima ima ovaj uh, muftija srbijanski, onog izbaciše onog onog numana nekog onog Trifunovića grmelo tri mjeseca sad ga niđe nema i samo ga ono samo ga maknu do sad i nekom nešto pobrka im se nešto i sad vidim na ovim prijema nema njega nema njega dolazi ovaj ul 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 i ovaj i ovaj kako se zove Jusuf Spahić treći i ovog nema numana Trifunovića nema srbijanskog nema I ja se onako šalio ovaj Uh, u parlamentu kad su oni bili, a kažem, gdje ovaj, uh, vam je srbijanski, reko, nema vašeg, onim kolegama, narodnim poslanicima, mojim srbima, koji su u mojoj blizini. Kaže, kako našeg? Preko, pa, ovaj, reko, se predstavlja beogradski, ovaj, ovo, ovaj, ovo, ovaj, ovaj. a ovaj što se predstavlja srbijanski, pa mi smo u srbijanskom parlamentu, red bi bilo da imamo srbijanskog. Uh, bez beli je jedna, jedna ovaj, ironija koja, nažalost, oslikava naše stanje, Ali to vam je to. I sad oni zamislite, iz jedne male grupacije imaju tog ul, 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 imaju srbijanskog muftiju, imaju beogradskog muftiju, ima, ima bački, zapadno-sremski, istočno-sremski, e, brcko-planinski. To, je, to, je, to vi ži, ne može živ niko da se... Niko da se, da, se, da se snađe. Ova je sin ovoga, ova je sin onoga, ona je brat ovoga. Tu je svako je koje, koje je malo bijele krpe znalo zamotati u glavi, ono je dobilo neku poziciju muftije. To na prvi pogled izgleda naivno. To na prvi pogled izgleda, izgleda da je da je ovaj u pitanju ono neki samo lični interes. Da, lični interes je pod broj 1, ali je to i koncept. Uh, šta je bio bilo meni e, uh, za mene neoprostivo, odnosno šta je kod njih bilo neoprostivo po mom pitanju? Više stvari. Prva je bila e, uh, moja apsolutna opredeljenost za slobodu moju i mog naroda za slobodu moje vjere i autonomnost islamske zajednice. Ali još nešto je bilo neoprostivo. Neoprostivo je bilo to što se meni uzvišeni stvoritelj smilovao. Da podignem autoritet, vjerski autoritet muftije iznad granica koje oni hoće da dopustu. I zato se sada te muftije množe ko ono poslije kiše gliste. I zato se instalira. Ja sam čak u jednom aktu koji nam je došao bio od nekih pregovorača iz Turske oko tog pomirenja u kom je pisalo pazarski muftija, tutinski muftija, sjenički muftija, petnički muftija, rožajski muftija, pribojski muftija, prijepoljski muftija, i tako dalje. To je koncept nedozvoljavanja kod sunija, kod ehli suneta da ima autoritet vjere. I zato je danas milijardu i dvijesto muslimana u stani. Zato vidite ovaj haos u svijetu. Nema autoriteta islamskoga. Nema alima koji će reći ovako je, a da ga poštuju ostali. Nema ga. Nema ga. Mi smo to ovdje bili napravili, za 20 godina napravili. I onda je skočila i kuka i motika, i naša i njihova. I tamo naša i tamo njihova. Da to sruši. I to nije samo pitanje mog imena i prezimena što nije simpatično ili nekom nisam ja simpatičan ili moja frizura. Postoje razne asimpatije po tom pitanju i prava da, da ljudi nekog ne vole. Ali je to mnogo više od toga. Pitanju je koncept. I zapravo šta još potvrđuje ove moje riječi? Evo ja nisam skoro godinu i nekoliko mjeseci nisam muftija. A jesu li, posjeću vas, govorili svi, neko on ode, vratit će se jedinstvo islamske Zašto se ne vraća jedinstvo islamske dne? Zato što sa mnom nije otišao koncept. Zato što su ljudi koji su sada na čelu islamske zajednice dosljedni i dalje idealu slobode, idealu autonomnosti, idealu dostojanstva, idealu vjere, idealu, idealu islama kroz islamsku zajednicu. Oni hoće. Režimska, re, režimska zajednica treba da bude takva da služi režimima u Srbiji, a ne, islam, a ne islamu. To je razlika. E, ovaj vaš sagovunek danas je zakljed da neće služiti nijednom režimu. Nikad. Nikome. Osim vrijednostima i Bogu. Nikada nikome. Ni dok sam nosio Ahmediju, ni sad kad ne nosim Ahmediju. Ja mogu da promijenim retoriku, mogu da promijenim stil, mogu imić, mogu da ublažim, mogu da prioritete redosije taktiku, tehniku. Ali da kleknem faraonima? Nikada. Da odustanemo od naših vrijednosti? Nikada. Da izdam naš narod i vjeru? Nikada. Nema cijene. I nema načina na koji će oni to nas natjerati. I zato jeste odnos prema nama takav. I zato jeste sva ta rezervisanost. Ali upreko s takvom okruženju, rezultati su ogromni. I šta se pokazalo ovdje? Pokazalo se koliko je naša borba iako tada bila jako neizvjesna, ali koliko je bila efektna. Jedini put je bio to. Da, nije nam lako. Da, bilo nam je teško. Da, i dalje nam je teško. Ali vidite da je islamska zajednica blista. Vidite da institucije koje smo tada osnivali iz ništa, branili, blistaju. A šta je do, do čega je dovelo njihovo poltronstvo? Do toga da se to otete u Sanđaku raspada, a da u Beogradu ne mogu dobiti ni groblje, i da im je srušen mešćin. E to je rezultat njihove politike i, i njihovog načina percepcije islamske zajednice. A ovo što vidite sad, djestu džamija, sa dva e, desetak najjačih obrazovno-odgojnih, medijskih, omladinskih, e, pedagoških e, i drugih ustanova je rezultat našeg koncepta. Kako vrijeme odmiče, razlika će biti samo još veća. Prema tome, suštinski se ne može promijeniti odnos prema zločinu izdaje. Ali to je kao odnos prema bolesti. Dok si u opasnosti, si u šok sobi. Kad si pobolje, ideš na, u običnu sobu. Kad si još bolje, ideš kući, na kućne liječenje. Kad si još bolje, ideš u normalan život. E sada je islamska zajednica još bolje. I zato je naš imunitet tako jak da nam ne smeta ako se tu negdje oni motaju. Osjećaj imaš neprijatno. Imaš neprijatan osjećaj jer poznaješ te ljude. Ali neprijatnost je cijena koja mora se platiti ukoliko se želi želi ostati do sada novim idealima. Evo iako je ovo pitanje ko ok islamske zajednice i lokalnog i regionalnog karaktera, kazaću da ću da vas moram malo vratiti na jedno pitanje koje se tiče lokalno ovdje Novog Pazara, krenuli smo malo u priču oko odnosa vlasti i BDZ-a u Novom pazaru, a to je pitanje futbalskog kluba koje je aktualno, jako aktualno posljednjih dva, tri dana. A danas smo na konferenciji BDZ-a čuli, iako je dan prije na društvenim mrežama bilo takvih sličnih inicijativa, a to je da se ovako javno i glasno pozivate da ne dozvolite propadanje futbolskog kluba Novi Pazar. Iako, evo, ja ću podsjetiti, možda na nekim prethodnim izborima, to upravo bila neko glavno sredstvo na kojem su a, aktuelna vlast a, dakle, dobila veliko povjerenje građana sportista u ovom gradu i tako dalje. Futbalski klub je paradigma početka propasti vlasti Rasim Ljajića. I to treba tako promatrati i sve što je Rasim Ljajić organizirao mora da propadne. Jer on je u to udahnuo veoma, veoma negativnu, negativan duh. I kroz namjeru, i kroz e, način rada, i kroz nametanje standarda među ljudima u tim odnosima. Obično to tako biva. Tamo gdje, gdje očekuješ da ćeš da triumfuješ, tu ti dođu glave. I on je zapravo mislio da će svoju, svoju političku budućnost održavati na futbolskom klubu u Novom Pazaru. Ali mnogo brže to pade nego što smo i mislili. Mi koji poznajemo tu strukturu, njenu kriminogenost, njenu pozadinu, mi smo to očekivali tako će da propadne i cjelokupna njegova politika. Jer ono što je bazirano na laži i prevari nema budućnost. Pod jedan. Pod dva. Okupite ljude oko interesa. To ne može vječno da traje. Zašto? Zato što samo mali broj ljudi u toj organizaciji ostvari interes. Svi ostali ostanu zakinuti rukama. I oni ili otpadu ili se okreću protiv. To je priroda stvari kriminaliziranih društava i organizacije. I treća stvar, personalno Rasim Ljajić, čovjek bez ideje, bez duha, bez vjere, bez cilja jasnoga, kome je samo novac, kakav god, prljav, ne prljav, poluprljav, polu siv, crn, bitan, nema on punjenje da održi trku sa nama. Nema on. Ovo, ovo se trči samo kad ne kalkulišeš da li ću, zašto ću, za koliko ću i kako ću. I ono sve što je kao snaga, to će sve da se rasprsne kao mjehurići sa punice. Zašto? Pa zato što će njihovi motivi da padnu. Jer priroda čovjeka je, kada nešto radi za novac, da što duže radi da bi održao motivaciju, mora da mu se uvećava novac. Čovjek kad, ne, kad nešto nema, da mu je da zarađuje hiljadu. Pa kad počne zarađivati hiljadu, kaže, pa mogu biti dvije hiljade. Pa kad počne dvije, znači samo ukoliko se uh, to uvećava, onda njegov motiv opstaje. Međutim, ono od čega oni kradu, ne može se uvećavamo, nego se smanjuje. Cijediš, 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 limu nema. Vi znate kako je Revija Sanđak pisala prije nekoliko godina o, o futbalskom klubu, o kriminalu, oko izgradnje stadiona, oko... Naravno. Kažnjeni su. O sudijama ću... Molim vas da me pozovete u posebnu emisiju o sudu i tužilaštu u Novom pazaru da pričam. Jer sam im toliko nagomilao njihovog kriminala. I njihovi dosijaj to je posebna za priču. To je posebna priča i to je posebna omča u vratu ovoga naroda. I tamo postoje tako bezobzirne, kriminalizirani sudije koji, kojima, kojima, da kaže su zločinci, nećeš pogriješiti. E zapravo ti sudije izriču presude doktoru Jahi Fehratoviću, BKZ-u, zapravo ne mogu Jahi zbog imuniteta, nego BKZ-u i tako dalje, zato što su, Bože, pričali o kriminalu Rasima Ljajića, njegovog brata jednog, drugog, trećeg, ne znam šta. A evo vam zapravo to što je tada pisala revija Sandžak, polako se objelo danjuje. Polako dolazi po svoje. Polako izlazi na vidjelo. I vjerujte, to je samo početak. Futbalski stadion, odnosno futbalski klub sa stadionom je samo početak. Jer je to goli kriminal, gola prevara i naravno da će svi da se razbježe i da ostave to na nečare. Ja e, nisam zvanično dobio evo, to, to, to što su izjavili ovi moji prijatelji na, na, na konferenci za štampu. Ja bez obzira na sve, ja ću kazati istinu o Ljajiću, o njegovoj stranci, o njegovoj politici, o prevarama, o sve, ali Ali ja nikad ne mogu biti protiv futbalskog kluba Novi Pazar. Ja ne mogu biti nikad protiv nečega što je naše. Što pripada ovom narodu, što pripada Pazaru, što pripada Sanđaku. Iako su oni svajatajući taj klub pokušavali to predstaviti kao nešto što nije naše. Pa tako zloupotrebljavati tu djecu, te navijače i tako dalje. Međutim, futbalski klub Novi Pazar je jedan simbola Pazara i Sanđaka. Ja ne znam da li sam u prvici da pomognem. Ne znam. Evo, nisam ušao u tu tematiku. Ako budem, šta god ja budem mogao da pomogu, ja ću pomoći. To neka svi znaju. Ali znajte, dok je ova paukova mreža, kriminalizirana mreža okupljena oko jednog i drugog SDP-a i sada podržana od SDA, nema se lameta. Jedno po jedno će da se raspada. Tako će da se raspada u javna preduzeća. Tako će sve redom da se raspada. Jer to koliko oni mogu da kradu, to koliko oni mogu da kradu, jednostavno ne postoji kase koja može da izdrži. Evo, ja sam li zadnjih mjeseci i, i godinu i više govorio o pljački e, novca građana koje se prelijeva u džepove Rasima Ljajića, gradonačelnika Hasa ovoga Biše. Biševca, i, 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 i njegovi, njihovi kampanjona u, u, u regionalnoj televiziji. 40.000 40 mjesečno. A zato mora da crkne futbalski klub. Da ste davali futbalskom klubu 40.000, ne bi crkao. Evo matematika je matematika, prosto. Ali se 40.000 evra daje u privatnu firmu Rasima Ljajića. Sve je napravljeno bajagi regularno sa raznim kampanjonima iz Beograda i ovdje, raznim revizorima i to tako i. Ok, možete napraviti veliki kriminal, sve razliku od malog kriminala u tome što je veliki kriminal izgleda sve legalno. A to što je legalno nije legitimno. To što je legalno nije moralno. To što vi imate poziciju ministra i, i, i vlasti u Novom pazaru da napravite da je, da, je, ovaj, da, je, da, je, da je nešto što kradete legalno. Ali to su pare ovog sirotog, jadnog naroda koji polomi noge i točkove po rupama. Pa znate na što je ovaj grad spao, ljudi moji? Ovaj grad je spao da se pravi vijest da je počelo krpljenje rupa u Novom pazaru. E zamislite, braćo moja draga, znači mi imamo taj takozvani, je li ono evropski bio Novi pazar? Šta je bilo njihova ona bio parola? Bio evropski. Dakle, da taj evropski Novi pazar se slavi, u njemu se slavi kada, kada krene krpljenje rupa u centru grada. Izvolite narode, izvolite građani, izvolite političari, izvolite gospodo, izvolite glasajte ili ne glasajte, ali ovo vam je realnost. Ovo vam je realnost. Ja sam siguran da ću mi narodni mjeseci da ćete biti u prilici mene da pozivati i da pitate šta mislite o tome što propada ovo, šta mislite o tome što propada to. Jednostavno to mora da propada i raspaze. To se i sada održava vještački. Na njegovu vještačku moć iz Beograda, na zloupotrebu vlasti iz Beograda, na zloupotrebu vlasti u, u, u sanđuškim gradovima i odatle koliko može da se, da se ovaj, da ta hobotnica dohvati, ali energija gorivo njihove vlasti poneste. Meni je jako žao što se to dešava u futbolskom klubu, ali nažalost mi ćemo morati s tim da se suočimo i to se jedino može ispraviti braću na izborima. Nema trikova. Mora se ispraviti na budućim izborima. Taj ko je dobijao glasove na futbolskom klubu, sada mora da izgubi glasove na futbolskom klubu i sve mu redom lančano i da onda probamo doći do nule ne može se ispravljati dok ne dođemo do raskršća da se napravila greška. A to su izbori. Tu je greška i tu se treba ispraviti. Ako narod hoće, ako neće, ja ću i dalje nastaviti da govorim dostojanstveno, odlučno, odvažno. Ne pateći za bilo kakvim rezultatom izbora. Ali ovom narodu će biti teže i gore. Premijer, odnosno aktualni predsjednik bivši premijer, nam je prije par dana saopštio ime novog mandatara za sastav vlade Republike Srbije. Radi se o dakle, bivšem ministru, ministrici Ani Brnabić. Razne su bile špekulacije u medijima vezano za nju i za njenu, da tako kažemo, orijentaciju ili kako, već, kako se već to kaže. Interesuje me vaš stav. Imali ste konsultacije sa predsjednikom prije nego je saopštio ime mandatara. Vjerujem da ste razgovarali o, o, o kandidatima za mandatara. Kakav je vaš stav dakle, o aktuelnom mandataru za sastav vlade? Mi smo ušli u partnerstvo sa Srpskom naprednom strankom na čelu sa Aleksandrom Vučićem sa vrlo jasnim programom sa vrlo jasnim načelima i principima oko koji smo se saglasili i na kojima ćemo sarađivati. Ni tada to nije značilo da se mi slažemo u svim segmentima politike njegove stranke i njega lično. Dakle, sa svoja dva narodna poslanika postigli smo saglasnost oko nečega i naše partnerstvo se odnosi na to nešto. Na sve ostalo se ne odnosi. Među tim tačkama oko kojima smo se saglasili nema tačke afirmacija gej orijentacije ili afirmacija i promocija nekih antiporodičnih vrijednosti. To nema. To znači da mi u tom segmentu nećemo učestvovati. Vjerujem, ako se ne desi nešto nepredvidivo, da će se saradnja po ovim ostvarenim već dogovorima i pitanjima nastaviti a ovo ostalo je nešto o čemu mi možemo da se izjašnjavamo sa raznih aspekata ali mislim da je javnosti poznato ali ću podvući da ni prije politike ni sada u politici odnosno i prije i sada ja sam spreman na razne dnevno-političke, taktičke, stilske kompromise. Ali na kompromise, na račun duhovnih, moralnih vrijednosti principa nikada nećemo biti. Spremni. Evo onaj, još jedno jako važno pitanje kada ste govorili o, o, o razgovorima sa sa predsjednikom Vučićem, dakle predsjednikom vladajuće stranke, jeste, a, odnosno jedna od važnijih stavki na kojoj su vas na neki način bošnjaci podržali, odnosno poslušali vaš prijedlog da, da, da ga glasaju za predsjednika, jeste i autoput koji se jako puno a, dakle, u kampanji spominjao. A, da li a, imate informacije, vjerujem da imate, učestvujete u svemu tome, a, Kako ide taj projekat? Dokle se stiglo? Koje su trase u Opticaju? Možete li nam malo detaljnije ispričati o samom tome? Dakle, što se tiče autoputa Sjever-Juk, odnosno koridora 11, to on je već jasan i čak mi imamo po prvi puta i da su otvoreni pregovori ovaj put sa kineskim kompanijama vezano za izvođenje radova. Dakle, to je po prvi puta. Trasa više nije sporna. Ona ide preko Peštera, linijom od, od Požege preko Ivanjice pored duge poljane, pa dalje prema, prema ovaj jugu, odnosno prema Boljarima i to više nije sporno. Naravno, to je trasa od, od 107 km, ni malo kratka, ni malo jeftina i zato će trebati truda da se, to, da se financijska konstrukcija sklopi, ali to već više nije sporno i ja se nadam da će to ići relativno brzo iz razloga što postoji interesovanje da i ta trasa koja se radi od bara prema boljarima, da ona nema dovoljno smisla ukoliko ne bude prikopčana za ovu prema, prema Šumadiji, odnosno prema Beogradu. Tako da ja vjerujem da će to ići i to je za sad nešto što, što ne očekuje se bilo kakva promjena u tom pogledu. Ono što jeste i dalje otvoreno pitanje autoputa prema Sarajevu, tu već postoje tri neke varijante. Um, idealna, za nas idealna varijanta, za Sanđak idealna varijanta i općenito mislim i za Sarajevo, pa i za Srbiju, pa i za Crnu Goru je bila da da taj autoput ide Sarajevo, Goražde, bjelopolje Dakle, to je idealna varijanta bila jer bi zapravo se tim, tim tom trasom povezao bi se i Sarajevo-Sanđak, i Sarajevo-Beograd, i Sarajevo-Podgorica. Dakle, sa jednim autoputom koji je najkraći zapravo, to znači da bi najmanje koštao, dakle, bi se to povezalo. Međutim, tu, ako se ulazi u treću državu, to je Crna Gora, onda tu nešto komplicira situaciju. Varijanta druga jeste da se ide, da se ide od Požege prema Užicu, dalje Višegradu i, o, i, i, dalje onda ka Goraždu. Ni ta varijanta nije loša, čak ni za nas. To je, ona je možda nekih 50 km dalje, dalja, odnosno duža prema Sarajevu, ali za autoputne uslove to nije tako strašno i ona bi bila u neku ruku i za nas prihvatljiva, iako bi ova prva bila idealna varijanta, da tako kažem. Ono što brine jeste da je sve više lobiranja u Sarajevu o, o takozvane tuzlanske linije da bi se taj put pravio prema Tuzli sa vrlo lokalnim ubjeđenjima i opredeljenjima, odnosno interesima, daj da povežemo Sarajevo i Tuzlu, da nam je lakše da se vozamo tuda, Be lišeni potpuno ovih širih nacionalnih geopolitičkih interesa uh, i gdje bi dalje preko Bijeljine to povezalo. Tu i ovaj dio, da kažemo, sjeverni dio uh, srpskog entiteta, oni forsiraju to zbog Banja Luki i tako dalje. Tako da još je ostalo potpuno otvoreno i to, je, to, to ćemo da vidimo kako li će kako li će se pokazati. Ja mislim da bi ovdje vrhu Sarajevu morao da pokaže odgovornost prema Sandžaku, prema bošnjacima Sandžaka. Čak i interes, ekonomski interes Bosne je otvaranje prema istoku. Jer bi on povukao, povukao dakle, sav ovaj dio Balkana i, i, i ovaj, Kosovo i Makedoniju i povukao bi Crnu Goru koji bi, se, koji bi prema Evropi putovali, pa čak i Albaniju preko Bosne. To bi bio, ali Vidjet ćemo da li će postojati dovoljno odgovornost ili će prevladati ti lokalni interesi. To ćemo već da, da vidimo. Mi ćemo se boriti i zalagati za ovu liniju koja bi, koja bi povezala novi pazar i Sarajevo. Jeste li prilikom susreta sa Bakirom ili nekim kasnim kontaktima razgovarali yes, o tome? Jesam, jesam. Ja sam razgovarao sa njim kad sam mu prvi puta izložio. On je bio oduševljen mojom idejom i rekao da, da, je, da je ona najlogičnija. Međutim, kad sam se drugi put sa njim vidio, onda mi je bio rezervisan pod pritiskom tog takozvanog uh -huh. tuzlanskog lobija. I ne znam kako će to završiti. I ja sam, naravno, posle prvog razgovora bio veći optimista nego posle drugoga. To nije u našim rukama. Mi možemo odizati glas, govoriti, uticati. Vidjet ćemo i dalje. Pominju se Turci kao investitori, odnosno kao financijeri. U tom slučaju bi oni mogli, mogli, mogli ovaj, da značajnije utiču. Ukoliko to Turcima bude predstavljeno kako jeste, onda je logično da bi oni navijali za ovu liniju koju mi predlažemo. Iz razloga što je turistički san Turaka da klanjaju sabah u Istanbulu, da, da klanjaju podne u Prištini i Kindiju u Novome pazaru, a Akšam u Sarajevu. Dakle, to bi, to bi se ostvarilo ovom linijom, ovom, ovom, ovom trasom o kojoj ja govorim i to bi bilo, to bi bilo za, za cjelokupnu turističku komunikaciju Istog Zapad ovaj, povezivanja i, i samoga Balkana poprečnog, osim ovog Sjever-Jug. Dakle, bilo, bilo, bilo idealno, ali eto, ostaje da vidimo kako. Jako aktualno pitanje muslimana, svih muslimana u svijetu, jeste trenutni odnos, odnosno zatvaranje tih nekih odnosa i saradnje između Saudijske Arabije i, i savjeznika prema a, Kataru. Također a, i izdavanje takozvane zajedničke liste terorista, dakle na koji su 59 ljudi, 12 organizacija povezanih sa Katarom, Dakle, lista je izdata od strane Saudijske Arabije i Saveznika. Među svim tim a, ljudima koji se na, nalaze na toj listi jeste i poznati svjetski priznati šejh a, Jusuf El Kardavi. A, malo je bilo komentara u javnosti a, o, o ovom pitanju. Kakav je vaš stav, a, u kom smjeru će ići razvoj situacije i šta mislite da je glavni uzrok svega toga? Geopolitika muslimanskih zemalja je jedna veoma komplicirana tema. Ja eto nisam otkrio javnosti, ali čak radim na, na tom istraživanju već nekoliko godina i pišem jednu knjigu pod naslovom, pod, baš pod tim naslovom, odnosno na tu temu, na temu geopolitika muslimanskih zemalja i kroz ta istraživanja sam zaista došao u mnogo, mnogo dilema, konfliktnih pitanja i situacija i, i, i to se ne može rasvjetljivati o, o, običnim, običnim konstatacijama. Dakle, to je, to je, to je, ta pitanja imaju neka duboko, duboko korijene još prije stotinu godina, neka prije 30-40 godina, ali definitivno tu tu je sazrilo za neke geopolitičke promjene. I to je ono će se desiti definitivno i nakon ovog takozvanog arapskog proljeća, pogotovo nakon toliko krvi. Znači ne može, ne može da, da, da stotine hiljada ljudi bude ubijeno Iraku, u Iraku, u Siriji, da se izdešava u Egiptu, to što se dešava u Libiji u Jemenu. Dakle, ne može, a da se ostane kako je bilo. Dakle, ovdje je definitivno pregrupisavanje u pitanju tih regionalnih savjezništava koji ima itekako veze na relaciji između, između Irana i Saudijske Arabije, odnosno tog zaljevskog bloka koji ovaj, je s jedne strane i s druge strane Irana sa nekim svojim manjim saveznicima i s treće strane Turske koja, koja također traži neku svoju poziciju nakon svih ovih događanja od Sirije, preko odnosa sa Rusijom, preko, preko svih problema sa kojima se ona suočava. I po meni je to samo početak. I tu, će se, tu će se sigurno izdešavati još mnogo krupnih stvari narednih godina. Dakle, neuputno i bilo bi neodgovorno sada predviđati neka detaljnija, detaljnija ovaj, neki detaljni razvoj događaja, ali definitivno je, je to je samo početak prekomponjavanja celokupnog Liskog istoga. Puno je stiglo pitanja i od naših gledalaca. Evo, već se bližimo kraju emisije. Ja bih volio da ih ispoštujemo, jer kada smo već objavili vijest da ćete biti večeras gost, stiglo je na desetine pitanja. Mi smo neko, neka od njih selektirali, pa bih vas zamolio eto, da o, do kraja emisije odgovaramo što je onaj brže, kraće moguće kako bi, bi što više ispoštovali. Anes Fejzić, južni sanđak iz Rožaja pita da li uh, postoji mogućnost da se sastanete sa predstavnicima Bošnjačke stranke u Crnoj Gori, čelnicima Islamske zajednice u Crnoj Gori, kako bi riješili, normalizirali uh, djelovanje muftisla Sanđačkog na sjeveru Crne Gore? Nemam ja apsolutno ništa protiv bilo kakvih razgovora sa bilo kim ko ima, ko ima legitimitet. Dakle, Oni, bez obzira neka naša neslaganja, pogotovo Bošnjačka stranka ima svoj legitimitet i oni su za mene uvijek legalni sagovornici ukoliko za to postoji spremnost. Ne ja nikakav problem da, sa time. Naravno, predstavnici islamske zajednice u Crnoj Gori jesu sporni po mnogo čemu, ali u cilju u cilju rješavanja nagomilanih problema, ukoliko bi neki susret bio od koristi, također nemamo nikakav problem. Međutim, tu je uvijek problem samostalnosti, problem, problem sigurnosti, sopstvenog samopouzdanja i uvijek oni imaju veći problem da sa nama razgovaraju nego mi sa njima da. zbog ovih razloga koje sam pomenuo. Nego nikada se ne zna ukoliko bude postojala takva spremnost, znači mi smo uvijek za razgovor. Od koga bi mogla da potekne takva inicijativa? To je nebitno. Nije bitno od koga može da potekne, nego je bitno koje znaš te spremno. A pa može da potekne od bilo koga. A, kada će početi sa radom društvo prijatelja sa Saudijskom Arabijom, pošto je poznato da ste i predsjednik tog to društva Da, to je... To se zvanično zove poslanička grupa prijateljstva sa Saudijskom Arabijom. Dakle, da bi proradila ta grupa, potrebno je da se sa obje strane imenuju te grupe. Uh -huh. E sada, kada su pitanje ove zaljevske zemlje ili zemlje i monarhije, one nemaju svoje klasične parlamente, one nemaju te grupe po svom defaultu formirane nego kada mi formiramo našu grupu, mi smo to uradili, mi pošaljemo dopis njima tražeći da oni imenuju te grupe ispred njihovog tog šuraje u, u, u nekog savjeta u Saudijskoj Arabiji i onda kada oni imenuju taj savjet, onda mi možemo da procirkulišemo sa radom. Mi smo, mi smo to uputili, još nemamo odgovora, njima se ne žuri, nemaju oni u tome nekakvu, nekakvu veliku potrebu, ali Kad to bude, mi smo potpuno spremni za, za tu saradnju. Sljedeće pitanje. Kaže, je, je li može, izvinjavam se, je li možete ikako da utičete na to da naša braća sa bradama i sestre sa nikavom ne preživljavaju torturu na granicama, na graničnom prijelazu, konkretno uvac prema našoj dragoj Bosni, gdje se zadržavaju duže od pojednog časa. Možete li to pitanje da delegirate u parlamentu? Ja mogu da delegiram, ali to pitanje, to pitanje se ne reša kroz parlament. Dakle, to je pitanje elementarnih ljudskih prava i prekoračenja službi bezbijednosti u odnosu ovaj, u ophođenju po tim sličnim pitanjima. Nažalost, nažalost mi tu imamo razne probleme. Imamo, probleme. imamo probleme koji su objektivni, gdje neki ljudi imaju svoje dosije iz nekih razloga, zbog nekih putovanja u zemljama sukova i tako dalje. To je jedan od razloga. Imamo, imamo probleme probleme koji su napakovani u nekim ljudima. Imamo mi neke ljude čak u islamskoj zajednici, recimo, sa područja Crne Gore kojima, je, kojima su službe iz Crne Gore napakovali i pošalju, na primjer, na granicu da je taj da je taj sporan, da ga treba provjeriti. Zamislite država koja svom građaninu tako nešto smijesti da ga treba provjeravati. Onda čovjek ima problema na koju god granicu najđe, oni ga zadržavaju pola sata da pitaju da li da ga puste, da li da ga ne puste. Dakle, to vam je stanje država u kojima se ovdje nalazimo. Dakle, ja ću se sigurno boriti da svi ljudi nevini budu tretirani kao ravnopravni građani, kao svi ostali. Ali, nažalost, to vam je posljedica ove cjelokupne hajke na islam muslimane. S jedne strane, medijske hajke, političke hajke. S druge strane, to vam je posljedica i pogrešnih ponjašanja pojedinih muslimana zbog kojih onda plaćaju drugi muslimani. Dakle, to je kompleksno pitanje i, nažalost, uvijek plaćaju oni najslabiji, oni najsiromašniji, oni koji, koji su u najtežoj poziciji da se, da, se, da se zaštite. Mi smo dužni da se borimo svi zajedno. Ja ću se boriti svoji pozicija. Ali pored toga što treba da se borimo, mi treba da budemo i pametni i mudri i da, i da našu vjeru i tumačimo i predstavljamo i ideološki i retorički i vizualno onako kakva ona jeste i onako kako, kako će ona zračiti potpuno pozitivnim i porukama i efektima. A, jedna naša, a, jedan naš gledalac pita, a, čitajući vašu knjigu, a, dakle, izražava želju da... A, kroz vaše naučno djelovanje objelodanite istinu o starom rasu i šalje jedno pitanje, da li vam je poznato da u okolini Novog pazara postoje stara groblja za koja ni muzej navodno ne zna ništa o njima, a mislimo da se radi o stećicima. Ja sam jednom prilikom kazao da, da, da knjigu Drevna Bosna tretiram samo kao utemeljenje jednog autentičnog pravca u istraživanju naše prošlosti. Ni pošto nemam, nisam imao ambiciju da zaokružim priču o, o, o našoj davnoj prošlosti, bilo da se ona tiče Bosne ili Sančak. Prema tome, ono u što, ono što ja vjerujem jeste da će zapravo ta knjiga podspješiti mlade istraživače da istraži. I tu u toj knjizi smo samo pokušali da ispravimo nišane, da postavimo temelje tamo gdje im je mjesto, da utemeljimo jedan kurs koji, koji bi, koji bi, koji bi doveo do, do autentičnih i stručnih istraživanja i rezultata. Tako da i ove teme koji su delegirane, koji se tiču raznih spomenika kulture iz predosmanskog perioda, iz perioda od prije 1002-3 godina, na području Sanđaka one zaslužuju tek da se, da se temeljito istraže. I Ja se nadam da da ja već imam ljude koji se javljaju, razni studenti, razni razni istraživači koji bi koji bi po, na na kursu drevne Bosne ovaj prosto pozivali su me da budem neka vrsta mentora u tim istraživanjima i ja mislim da ćemo mi dobiti jednu novu istraživačku energiju i da će se sve te sve te teme i sva ta pitanja i i svi ti primjeri do kraja istražiti. Još jedno pitanje vezano za granične prijelaze. Hoće li uskorije vrijeme biti dialog o moderniziranju, evropiziranju graničnih prijelaza u Špiljanima i Baću? Kako bi oni koji imaju kući i rodbinu s obje strane granice efikasnije obavljali svoje obaveze i imali slobodniju kulturu življenja? Ja ću ovdje da posjetim da od juče građani Srbije u Crnu Goru ne mogu bez pasoša ni da uđu. Eto, to sa pasošom je novina. To je suprotno od onoga što... Onoga što su nam govorili čelnici Crne Gore kada su tražili bošnjačke glasove za osamostaljanje Crne Gore. Ali to vam je tako, to vam je tako kada jedan narod dopusti da stotinu godina bude, bude materijal za potkusurivanje drugim nacijama i drugim državama. Dakle, to je jedna realnost. Politika je surova realna disciplina i ona vas mjeri i uvažava onoliko koliko ste jaki. Koliko ste jaki u znanju, u broju, u organizaciji, u institucijama, a vidite mi malo nešto od institucija napravimo, onda skoči i kuso i repato da ih ruše. A daleko smo od nečega što se zove svoja država koja bi vas štitila. Dakle, ja ću i dalje biti glas i u parlamentu i pred evropskim institucijama za sva ova pitanja, ali bez značajnije političke moći u takvim pitanjima ćemo ostati samo glasni. Tokom više decenijskog djelovanja u svojstvu muftije, sada kao narodni poslanik, uvijek ste se interesirali za Bosnu, sada i kroz pisanje najvažnije studije o Bošnjacima i Bosni. Nedavno ste izjavili da imate posebne emocije prema Bosni. Kakve su te emocije? Pa one su slojevite. Prvo Bosna je matična zemlja svih Bošnjaka svijeta. Drugo ja sam četiri godine svoga svoga učenja proveo u Sarajevu kao učenik Gazi Husrebegove medrese od svoje, dakle, 14. do 18. godine. Što je dodatno obogatilo moju korelaciju sa Bosnom i sa, i sa Sarajevom. I treće, što se zaokružuje kroz moju celokupnu patriotsku nacionalnu svijest, pa i, i uključujući ovo istraživanje, pod naslovom Drevna Bosna. Dakle, Bosna je, Bosna je jedna svojevrsna vertikala stabilnosti, mira, dialoga, tolerancije, pomirenja na samome Balkanu. I ona je jedna ne samo obična teritorijalno-politička kategorija, već je to vrijednostna, vrijednostna kategorija. Tako da tu dodatno imam, imam, imam i emociju i svijest vezanu za Bosnu. Naravno da, da emocija jeste vrijedna i, i nešto što čovjeka čini čovjekom, ali, ali ukoliko, ukoliko emocija ne dobije legalnu dimenziju, to je kao emocija između muškarca i, i žene, i muške i ženske osobe, ukoliko ta emocija ne dobije ne dobije legalnu dimenziju u braku, na primjer, onda ona, ona, ona se mora deformisati ili nestati ili doživjeti neku, neku kataklizmu. E tako vam je i sa, i sa ovim društveno-političkim emocijama. Dakle, one moraju imati svoju pragmatičnu dimenziju sa saradnje. Mi smo to tada napravili između islamske zajednice u Sanđaku i Bosni i platili ceh, preskup ceh platili, između ostalog znati sami da je bilo zato što hoćete sa Bosnom, mi ćemo da vam razbijemo islamsku zajednicu. Mi nismo ni tu odustali. Naravno, opet to mora sa dvije strane, jer, jer ako samo mi iz Sanđaka izražavamo emociju prema Sarajevu, a oni tamo kažu šta ima baš, šta vi to tamo pravite probleme, onda, onda nije, nema tu se Nema tu se Tako da se to mora obostrano držati, obostrano, obostrano gajiti, obostrano hraniti. Svaka, svaka, ovaj korelacija se mora obostrano hraniti. I tu ima potencijala i svijesti sa jedne i sa druge strane, ali su potrebne institucionalne veze i vjerske, i političke, i kulturne, tada onda sve te emocije imaju svoj smisov i epilog. Evo još jedno pitanje, imamo za toliko vremena, nadam se. Jutro smo pročitali vijest da je u Njemačkoj osnovana liberalna džamija u kojoj za obavljanje namaza ne nije neophodan hijab, imami i muezini su Uh, džemat, odnosno žene. Uh, striktno uh, muškarci i žene klanjaju jedni pored drugih. Dobro uh, su došli, kaže osnivač, uh, uh, izvjesna Ana Zoneveld, uh, i šiti, i suniti, i aleviti, i homoseksualci, i svi ljudi. Ime džami je Ibn Rušt Gete. To ma koliko bilo paradoksalno. To samo govori koliko je islam energija svježa i koliko je islam sada prepoznata energija. Neko je prepozna i koristi na pravi način, neko na pogrešan način. Ali vrate se unazad 40 godina, vi niste imali ni u komunističkom, ni u liberalnom svijetu bilo kakav odnos prema islamu u pogledu potrebe za islamu, bilo pravim ili krivim već je bila najava da će to da nestane, da je to relikt prošlosti i tako dalje. Znači sada bi svi da imaju neki islam, neki, svi bi neku islamsku zajednicu. Vidite i ovdje kod nas, svaki političar bi nekog svog hođu, nekog za Hamajlije, nekog za, za ovo, nekog za on, za Jasine, ali nekog za Beriće, ali bi svi nekog za glasove i tako dalje. Dakle, to vam govori koliko je islam e, e, vjera budućnosti. To je tipična, tipična sektaška zloupotreba koja je vratno iza koje se krije neki interes bilo neke male grupice koja hoće nešto da isprofitira, bilo neke opet ideje koja treba da relativizira svo to muslimansko pitanje, ali vi znate, u Kur'anu piše da je kur'anska riječ objavljena sa garancijom da se neće deformisati. I nikakve moguće podvale, nikakvo moguće neislamsko predstavljanje islama neće proći, neće obstati. I nema to razloga za brigu. Jeste to neprijatno kada čujete, ali To, to su prolazne prolazni problemi koji se moraju izdešavati. Da bi se raskrinkali i da bi se pokazalo koliko su neuspješni. Uftija, ja vam se još jedan put zahvaljam što ste izvojili vrijeme i učestvali u još jednoj emisiji Ramazanskog programa. Hvala i vama. Poštovani gledalci, hvala i vama koji ste nas pratili. Posebno hvala onima koji su postavljali pitanja i na taj način učestvovali u našem večerašnjem programu. Ostanite uz naš kanal, slijedi centralna informativna naša a, emisija, dnevnik. A do sljedećeg susreta ja vam upućujem srdačan sela.